Dobroveče, pratite vesti, a za ovaj pregled smo izdvojili. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić i ministar spoljnih poslova Ruske federacije Sergej Lavrov prisustvovali su svečanoj prezentaciji mozaika u hramu Svetog Save na Vračaru na kupoli visine od 65 metara. Vučić je ocenio da je hram Svetog Save na kome je danas otvoren mozaik na kupoli kuća za sve i još jedan od simbola bratstva Srba i Rusa, te naglasio da u hramu treba da bude jak koren, otporan na sve oluje našeg prijateljstva sa Rusijom. Ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov je u hramu Svetog Save preneo svoje iskreno divljenje i priznanje svima koji su učestvovali u njegovoj gradnji, opremanju i oslikavanju, a posebno umetnicima koji su tom poduhvatu doprineli. Vlada Srbije je na inicijativu predsednika Vučića obezbedila 1,2 milijarde dinara za hram Svetog Save. Izgradnju je finansirala ruska firma Gazprom Njeft sa 4 miliona evra. Nakon prezentacije u hramu, ministri spoljnih poslova Srbije i Rusije, Ivica Dačić i Sergej Lavrov, sastali su se i tom prilikom naveli da dve zemlje imaju široko podudaranje stavova u većini međunarodnih pitanja. Potpisivanje protokola o rekonstrukciji pruge Beograd-Zagreb 5. marta biće prvi opipljivi rezultat posete predsednika Srbije Aleksandra Vučića Hrvatskoj, izjavila je danas potpredsednica vlade i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović. Ona je istakla da je infrastrukturno povezivanje najbolji način da se ceo region brže razvija i da se prevaziđu problemi iz prošlosti. Za rekonstrukciju pruge na teritoriji Srbije biće potrebno oko 250 miliona evra, na teritoriji Hrvatske možda nešto više. Srbija i Hrvatska će zajedno da apliciraju kod Evropske unije za novac za rekonstrukciju pruge Beograd-Zagreb. Jubilarni 40. sajam turizma pod sloganom Odmor te čeka otvoren je na Beogradskom sajmu, a predsednica vlade Ana Brnabić poručila je da je turizam jedna od najuspešnijih i najunosnijih privrednih grana u Srbiji i da će se ulaganja u turizam nastaviti. Učešće je prijavilo 1200 izlagača iz 55 zemalja, čime Beogradski sajam potvrđuje lidersku poziciju u ovom delu Evrope. Zemlja partner sajma je Grčka, među izlagačima je i turistička organizacija opštine Stara Pazova, koja zajedno sa turističkim organizacijama Srema pod sloganom Divan je kićen i Srem predstavlja turističke potencijale Staropazovačke opštine. Akcenat je na letnjem godišnjem dobu u Staroj Pazovi. Sajam traje 4 dana do 25. februara. Pokrajinski sekretarijat za regionalni razvoj, međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu raspisao je dva konkursa za dodelu subvencija za otvaranje novih radnih mesta i za nabavku opreme u privrednim društvima. Za ova dva konkursa opredeljeno je novih 350 miliona dinara. Konkursi su po oceni pokrajinskog sekretara za regionalni razvoj, međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu Ognjena Bjelića nastavak politike pokrajinske vlade da se subvencijama podižu privredna aktivnost i zapošljavanje. Konkursi Pokrajinskog sekretarijata za regionalni razvoj, međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu otvoreni su do 2. aprila. U okviru projekta Osnovi bezbednosti dece, koji od početka ove školske godine realizuju Ministarstvo unutrašnjih poslova i Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, sutra će u osnovnoj školi Simeona Ranicki u Staroj Pazovi biti održano predavanje Prevencija zloupotrebe alkohola i droge. Predavači će biti policijski službenici policijske stanice u Staroj Pazovi, a osim o štetnosti ovih poroka govorit će i kako sprečiti zloupotrebu alkohola i droge. Sinoć upravo na Međunarodni dan maternjeg jezika u Narodnoj biblioteci Dositej Obradović u Staroj Pazovi održano je književno veče pod nazivom Pet pesnika, tri prevodioca, dva naroda, jedna poezija. Ovom prilikom predstavljeni su prevodi poezije Radomira Andrića, Jeremije Lazarevića, Dragana Jovanovića Danilova, Ivana Negrišorca i Zorana Đerića, a prevodioci su Zdenka Valent-Belić, Miroslav Demagi i Martin Prebuđila. Ova izdanja i prevodi nastali su kao rezultat saradnje između Društva književnika Srbije i Udruženja slovačkih pisaca, a koja se u posljednjih 10 godina intenzivirala na zadovoljstvo pisaca i čitalaca. Ima prevoda kako srpskih pesnika na slovački, tako slovačkih na srpski jezik, organizuju se susreti, razgovori, promocije, a kao kruna ove saradnje jeste projekat o poeziji posvećenoj Dunavu, nazvan po pesmi Vaska Pope, Veliki gospodin Dunav, u okviru
okviru kog će biti objedinjena poezija svih pisaca iz zemalja koje povezuje ova velika reka. Biblija na putevima. Naziv je izložbe Biblija koja je do petka otvorena u prostorijama starog parohijskog doma Slovačke evangeličke crkve u Staroj Pazovi. Izložbu priređuje istoimeno građansko udruženje iz Slovačke, čiji osnivač Milan Šurman kaže da je nastala pre 6 godina i trenutno sadrži 250 knjiga. Može se videti najstariji primerak iz 1693. godine, ručno ilustrovane knjige, audiozapisi, ali i dečije ilustrovane Biblije. Pažnju posetilaca svakako privlači i najveća Biblija koja ima 17 kilograma. Sveto pismo je od izuzetne književne vrednosti i upravo na ovu temu sinoć govorila Tatjana Samardžija, docentkinja na Filološkom fakultetu u Beogradu. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca poraženi su u Staroj Pazovi u 19. kolu Košarkaške lige Srbije od Spartaka i Subotice sa 78-71. Dunavu je ovo 11. poraz u prvenstvu i sa 27 bodova nalazi se na 12. mestu na tabeli. U subotu u okviru 20. kola Dunav će igrati u Čačku protiv ekipe Borca. Sutra suvo i pretežno sunčano. Jutarnja temperatura 1, najviša dnevna 6 stepeni. U ovim vestima toliko. Vama hvala na pažnji i svakako ostanite uz programe Radio Televizije Stara Pazova. Prijetno večer.